41-godišnja JP iz Valjeva poginula je u saobraćajnoj nesreći kada je na nju naleteo kamion sa prikolicom. Nesreća se dogodila oko 14 časova kod Starog Supa na raskrsnici ulica Vojvode Mišića i Vladike Nikolaja. Kako saznaje VTV, na nesrećnu ženu naleteo je kamion sa prikolicom kojim je upravljao 48-godišnji BM iz Smederevske Palanke u trenutku kada je ulicu prelazila na pešačkom prelazu. Od zadobijenih povreda JP je preminula na licu mesta. Uviđaj je obavila valjevska policija, a nadležni tužilac je izdao nalog za obdukciju kako bi bili utvrđeni uzroci smrti. Inače, tokom prošle godine na putevima Kolubarskog okruga dogodile su se 704 saobraćajne nesreće u kojima je život izgubilo 18 osoba. Među njima najbrojniji su vozači, a bilo je i pešaka koji su život izgubili u saobraćaju.